I pozdrav ljudi, Luka ovdje. Dobrodošli danas u novi klip, a danas ćemo igrati FIFA 15 na telefonu. Pa hajmo da krenemo. I radit ću jedan challenge. Taj challenge se zove Team od golmana. Vidite, ovdje su svi igrači, to su svi golmani. Ja samo nadam da ću uspjeti da pobedim ovaj tim Paris Saint-Germain. Ako uspijem, ja sam najsrećniji čovjek na svijetu, to vam garantujem. Ja se nadam da ću uspjeti. Pa hajmo da krenemo na utakmicu. Igram na professional. To je sasvim normalan difficulty. I hajmo dok mi malo čita, pauzirat ću. I evo nas ljudi, sad smo krenuli da igramo utakmicu. Malo je trebalo da učita, nisam htjela sad da čekate vi dok ga učita, ali nema veze. Ide moja. Ide moja, da li će uspjeti? Neće, ne može da prođe, nikako ne može. Valjda ćemo uspjeti da damo taj go. I oduzima loptu Burki. Burki do kome ti dodaješ? Htio da je Forstera, verovatno nije uspio, ali Foster, da li će uspjeti? Foster, joj, ne vredi, ne možemo. Bili smo blizu da damo taj go, ali nema veze. Evo ga, Zlatan Ibrahimović, on je prešao Manchester United. Evo, Zlatan Ibrahimović. Do Di Marije. Di Marije brz. Da li će uspjeti, da li će ne... Kako dobar dribling. I dodaje do Rabiota. Rabiot do Aurier. Aurier, verovatno će nekom dodati, aha, Di Marije. Matuidi sada. Do Ibrahimović, opasan napad, kako dobra kontra. Ćemo li uspjeti? Begović sprečava katastrofu, mogli smo primiti gol lako, ali nismo. Zahvaljujući Begović. Zojec i dobar napad. Zojec do Fostera, kako šansa, 1 na 1. Će li uspjeti? Ajde, Foster utrči. To. Ajmo, Foster. Šutni, ne, ja ne mogu da verujem, ste vidjeli ovu priliku zlatnu, koliko smo bili blizu, to je neverovatno. Odbranio ovo Kevin Trapp, kako imaju sreće, to je neverovatno. Znači, ne znam, neverovatno koliko sreće ima. Ja se samo nadam da me čujete, pošto mi jednom kao kad snimam preko ovog screen rekordera ne čujem se šta ja pričam. Ja se nadam da se čujem. Ja se samo nadam. I evo ga Foster. I loše ovo odradio. Trebao sam dodati. 27 minuta, 0-0, nema nikakvih dobrih prilika. Sem one naše Foster što ima. Ali nije iskoristio kako treba. Evo ga Di Marija. Begović za malo da mu oduze loptu. Rabiot do Cavanija. Cavani, mora neko njega da čuva. Će li Rufier uspjeti? Kako odbrana, svaka čast Rufier. Bravo, kako je ovo lepo odbranio. Kreće što imamo tako golmana. Ja sam se dvoumio da li ostavim nekog napadača ili odbrambenog igrača da mi brani, pošto bude još teži da zanimljivi, ali nisam teo. Malo mi je bilo glupo, ali nema veze. Bitno mi sada da damo gol i tako to. Ide Zojec. Da li će uspjeti Zojec? Nije uspeo da mu oduzme loptu, ali lopta je za nas. Dobar pas do Worma. Worm do Fostera. Foster do Havarda. Havard do Fostera. Foster do Zojeta. Kako kombinacija. Zojet šutira. I jako loš šut. Joj, kakav šut. Ja ne mogu da verujem. Gori nisam video. Pa da, kako mogu golmani u napadu da bude, ali svejedno jako loš šut.
Maxwell. Maxwell do Cavanija. Da li će Cavani tu nešto da uradi? I bit će faul. Da. Evo ga. Da li će Foster nadskočiti Ibrahimović i bit će faul. Znači... Pa da, kako golmani su slabi u duelu, niko nije njih jači. To jest niko nije jak u duelu od golmana, ali golmani su golmani. I da li ćemo imati priliku? I nema ništa toga. Neverovatno. I dalje sudija nije svirao kraj, ali David Luiz Auriera, ali kraj prvog dijela meča, ljudi, 0-0, nema nikakvih prilika, nismo imali, imali smo jako dobru šansu, ali nema veze, da mi sada damo gol. Evo ga Edison Cavani do Maxwella. Maxwell do Matuidija. Matuidi tu nešto radi, trči i opet dode do Maxwella. Ćemo li uspjeti da pogreši? Ja samo nadam da će pogrešiti i da ćemo dati gol. Matuidi. Ibrahimović, evo ga sada opasna šansa, moramo se branimo. Ibrahimović do Rabiota. Da li ćemo uspjeti da se odbranimo? Rabiot do Auriera. Aurier. Dobar pas. Htio da doda neku. Može Ibrahimoviću. Ali nije uspeo. Evo ga Zeller. Zeller. Ajde Zeller. Trči. Zeller. Do Fostera. Kakav pas. Hoće li uspjeti? Trči Foster. Najbrže što može. Će li uspjeti Foster? Joj, neverovatno. Kako si ovo promašio, šupčino jedna bre. Joj, neverovatno. Koji šupak, ja ne mogu da verujem. Ovaj bre ne zna ni da brani. Joj, kako to? Kako si ovo promašio? Imamo više prilika od njih. I nikako da damo tu šansu. Nemamo nikakvu tu šansu da damo taj gol. Ja, koliko mi nemamo sreće, to je strašno, ali koliko im je sreće, to je nevjerovatno. Ibrahimović do Di Marije. Zoet do, Zeller do Zoeta. Foster, ja, Tiago, mam ti je, ne mogu da verujem, kako ovo sprečio. Ibrahimović je htio napad, ali nije uspeo. Zeller do Zoeta, ovaj Matuidi samo stoji i ništa ne radi. Ibrahimović odlično ide napred, dode do Matuidija, Matuidi ide napred, probija se i dode do Rabiota. Rabiot ide Rabiot. I sprečili su naši igrači, to su naši golmani. I nisu uspjeli to napad. Foster, kako je lepo odradio, ali ne može, tu je Aurier, nažalost, koji je on sprečio. Ja se neću ni buniti kad bude i 0-0, bar smo uspjeli da izdržimo i tako to, i da ne primimo gol. Ali imamo sada šansu. Foster do Zoeta, neverovatno, može uspemo? Nema ništa od toga. Ovo već 80 minut nema nikakve prilika. Sem one u onom prošlom poluvremenu kad smo baš dobro odradili i one u drugom poluvremenu kad smo početkom drugog. I hoćemo li uspjeti do Zoeta? Dobra lopta. Kako lepo odradio Zoet. Ćemo li uspjeti? Hoćemo li? Joj, ćemo li uspjeti? Ajde, trči Foster. Će li uspjeti? Joj, pa što nisi šutnuo? Joj, bože.
Za malo da smo dali gol, to je strašno, znači... Ali dobro. Danas smo pokušali, koliko prilika mi imamo, ne možemo da damo taj jebeni gol, znači... Ne znam. Burki. Moja. I kraj utakmice, ljudi, 0:0 je. Bili smo bolji, imamo bolju statistiku, da se razumemo, i eto, tako to. I eto, ljudi, nadam se da se svidio klip, ako jeste, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!